sugrađani, dobar vam dan i dobrodošli na forum odgovornosti u organizaciji Centra civilnih inicijativa Bosne i Hercegovine. Naš gost danas je magistar Emdžad Galijašević, načelnik općine Bihać, koji je na ovoj poziciji nešto više od 100 dana. Načelniče, dobar dan i dobrodošli. Sa načelnikom je i gospodin Fuad Mujagić, direktor Zavoda za prostorno uređenje općine Bihać. Dozvolite mi na početku da predstavim načelnika Galijaševića. Magistar Galijašević rođen je 14. marta 1969. godine u Kulen Vakufu u općini Bihać. Sretan rođendan, s malim zakašnjenjem načelniče. Osnovnu školu završio u Kulen Vakufu, gimnaziju u Bihaću, na Veterinarskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, diplomirao je 1999. godine. Postdiplomski studij upisao je 2005. godine na Veterinarskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, gdje je magistrirao 2008. godine, a na istom fakultetu prijavio je i doktorsku disertaciju. Oženjen je i otac dvoje djece. U svom dosadašnjem radu, zajedno sa svojim saradnicima, objavio je 11 naučno-istraživačkih radova. Radno iskustvo sticao je u privatnoj porodičnoj firmi Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Unsko-sanskog kantona kao stručni saradnik za zdravstvenu zaštitu, a 2004. godine imenovan je za direktora javne ustanove Veterinarski zavod Bihać. Bio je ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Unsko-sanskog kantona, a na lokalnim izborima 2012. godine izabran je za načelnika općine Bihać. Dozvolite mi sada da vas upoznam sa projektom Foruma odgovornosti. Ovaj projekt provodi se u 14 gradova i općina u Bosni i Hercegovini i dio je projekta Lokalna uprava za kvalitet života građana. Osnovna ideja Foruma odgovornosti jeste da unaprijedi komunikaciju građana sa lokalnom upravom i da podstakne građane da se konstruktivno i u većoj mjeri uključe u donošenje odluka koje se tiču kvalitete života u lokalnoj zajednici. Centri civilnih inicijativa žele dati doprinos jačanju principa efikasnosti i odgovornosti rada lokalnih predstavnika vlasti.